Dobro večer, poštovani gledaoci. 18 sati i 30 minuta. Pratite hroniku Pirotskog okruga na dlanu. Okružni štab za vanredne situacije danas je obeležio Međunarodni dan civilne zaštite radno-svečanom sednicom. Gost večerašnje hronike je autor trećeg po redu romana Anka Negoslav Đorđević. U nastavku emisije sledi i veoma zanimljiv i detaljan sportski program. Ostanite sa nama. Adaptacija prodavnice i nove proizvodne hale u fabrici Emirolio. Povodom Međunarodnog dana civilne zaštite održana sednica Okružnog štaba za vanredne situacije. Bogat sportski vikend u Pirotu. Osjećati se sigurnije, živjeti lagodnije, to svi želimo. Liderski tim profesionalaca u službi vašeg ležernijeg života, jer kad imate sigurnost, sve drugo su sitnice. Dunav osiguranje. U fabrici kompanije Emirolio u Pirotu adaptira se nova proizvodna hala, ali i prodavnica nekadašnje kompanije Aha Mura. U pirotskoj fabrici trenutno radi 250 radnika. Radno u proizvodnom pogonu kompanije Emirolio u Pirotu, ali i na ulazu u fabriku. Na Kapiji se vrši adaptacija bivše prodavnice Aha Mura 1. maj, to je bila outlet prodavnica, pošto je vlasnik izrazio želju da i Piroćanci mogu da kupe proizvode Emirolio. Oprema se ovde jedan objekat gde će da se prodaje isključivo roba Emirolio, znači pod markom Dika. To će biti jedan lep objekat, znači objekat u stilu svih prodavnica koje otvara kompanija Emirolio. Sa proizvodnjom muške konfekcije počeće se po završetku adaptacije nove hale koja je u toku, kaže Sotirov. Mi trenutno radimo adaptaciju hale, primit ćemo još dodatan broj radnika, prijavljuju se radnici, primamo zahteve za prijem, čim ova druga hala o kojoj smo već pričali bude kompletno gotova, počet ćemo, to će biti vrlo brzo i sa proizvodnjom u toj hali i to znači i prijem nove radne snage. Trenutno je u pirotskoj fabrici ove kompanije zaposleno oko 250 radnika. Dodelu godišnje nagrade privrednik i preduzetnik godine, opšte udruženje preduzetnika ove godine organizuje u saradnji sa ugovornom okružnom privrednom komorom Pirot. Ove godine manifestacija će biti na nivou okruga. O kandidatima za preduzetnika godine će odlučivati komisija sastavljena od predstavnika upravnih odbora, komore i udruženja. Predsednik opšteg udruženja preduzetnika Veroljub Mihajlović kaže da se ocena uspešnosti donosi na osnovu utvrđenih kriterijuma. Svako ko se bavi privredom, a pogotovo mladi ljudi u preduzetništvu, trebaju da pokažu pre svega svoju sposobnost i inovativnost, pre svega rad i uspešno poslovanje, a samim tim i zapošljavanje mladih ljudi. Jer nama je cilj kroz ovakvo nagrađivanje da pokažemo mladim ljudima u našem gradu, to jest našem okrugu, da može da se i radi i živi od sopstvenog rada, da ne čekamo od određenih lokalnih samouprava da tražimo državni posao, da možemo sami da radimo i da stvaramo. Budućnost, pre svega svakog mladog čoveka, jeste u sopstvenom biznisu. Dostavljanje predloga je do 25. marta putem maila info@komorapirot.com i preduzetnici@gmail.com ili lično u prostorijama komore. Predlog kandidata za nagradu preduzetnik godine za 2018. mogu dostaviti preduzetnici lokalne samouprave, društvene institucije i organizacije civilnog društva. Na Međunarodni dan civilne zaštite danas je održana radno-svečana sednica Okružnog štaba za vanredne situacije. Sednici koja je održana u sali Pirotskog upravnog okruga prisustvovali su članovi proširenog saziva štaba.
U radnom delu sednice zaključeno je da je u zimskom periodu prohodnost puteva bila na zadovoljavajućem nivou i da je najveći problem prohodnost putnog pravca Temska Topli Do za teretni saobraćaj. U saopštenju se navodi da će sve nadležne službe preduzeti mere za osposobljavanje ove putne deonice. Zaključeno je da su svi vitalni i javni infrastrukturni sistemi funkcionisali i funkcionišu bez problema. Epidemija gripa nije bila većeg maha i trenutno je u stagnaciji, zaključeno je na sednici. U saopštenju Pirotskog upravnog okruga navodi se da je konstatovano i da Crveni krst nije imao problema pri aktivnostima pružanja pomoći stanovništvu. Na sednici se govorilo i o preventivnim merama za sprovođenje operativnih mera odbrane od poplava. Zaključeno je da je u toku izrada planskih dokumenata u cilju realizovanja ovih mera i da su sve lokalne samouprave opredelile određena sredstva za njihovo sprovođenje. Vatrogasno spasila jedinica u Pirotu je iz formacije Čete prerasla u formaciju bataljona, konstatovano je na sednici koja je održana u sklopu obeležavanja Međunarodnog dana civilne zaštite. S obzirom da je civilna zaštita nepravedno skrajnuta i devastirana u odnosu na značaj civilne zaštite i na potencijalne katastrofe i rizike, ovo je prilika da se na ovaj dan pomenu i sve žrtve i da im se oda počast. S obzirom da je civilna zaštita kod nas vrlo zapostavljena, imamo priliku da preko sektora za vanredne situacije Ministarstva unutrašnjih poslova uvedemo civilnu zaštitu na velika vrata, s obzirom da smo i kao društvo i kao država izloženi potencijalnim rizicima i katastrofama i nije na odmet da budemo spremni za bilo kakvu nepredviđenu eventualnost. Odluku o obeležavanju ovog dana donela je Međunarodna organizacija civilne zaštite. Obeležava se svakog 1. marta od 1990. godine. Gradski odbor Subnora će 3. marta na Krubačkom Vrelu obeležiti skup skojevaca. Polaganje cveća na spomen ploči na zgradi ribnjaka je u 11 sati i 30 minuta. Narodna biblioteka Pirot objavila je roman pod nazivom Anka. Ovo je treći po redu roman autora Negoslava Đorđevića. Moj večerašnji gost je Negoslav. Dobroveče. Dobrodošli. Hvala. Kako je nastao roman i koja je tema samog romana? Roman je nastao iz moje potrebe da sagledam život polovinom prošlog veka i negde prema kraju prošloga veka, uslove pod kojima se živelo u selu i u gradu. Naravno, tema je život, neko je i pre mene rekao da život zapravo piše romane, a mi koji se time bavimo samo zapisujemo i tako je nekako došlo do odluke da napiše roman. Kakvu radnju prati roman i u kom vremenskom periodu je smeštena sama radnja? Radnja je smeštena, negde opet ponavljam, znači polovina prošlog veka, negde do 80-ih, 90-ih godina prošlog veka. Radnja prati život glavne junakinje, Anke, sa svim nedaćama koje inače prate život svih nas, jel'i? Anka je opet, kako da kažem, malo specifična u odnosu na možda neke druge žene, jer imala i specifičan životni put. Rana je ostala bez muža, živjela je u selu pod uslovima života koji su tada vladali na selu. Rana je ostala bez muža, odlučila je da sa decom promeni sredinu, sišla u grad, srela se sa jednim potpuno drugačijim životnim stilom, jednim drugačijim načinom života. Bez škole, bez obrazovanja, bez znanja i veština da se uklopi u taj novi svet i onda je morala da pribegne razno raznim izazovima, stvarima, znači koje će uklopiti u taj novi milje. Naravno, imala je rođake, saradnike, imala je i savete i tako dalje. I morala je da pronađe neki modus vivendi za sebe i za svoju decu, boreći se za njihovu egzistenciju, za svoju egzistenciju,
nailazila je na mnogo različitih prepreka, teškoća. Kako ih je rešavala, ne bih sad o tome. Eto, naravno, pročitajte svako ko je zainteresovan. Došli smo do tog pitanja. Kakva je žena Anka i koliko se zapravo razlikuje od žene modernog društva? Pa razlikuje se u toliko što je odrastala u vremenu koje nije sadašnje. Znači, odrastala je u vremenu 50. godina kada je uglavnom tradicionalizam vladao na ovaj našim prostorima, pogotovo na selu, opet se vraćam na to. Znači, ona je vaspitana u jednom tradicionalnom duhu, dok nije došlo do toga da mora da promeni životnu sredinu i da se suoči sa nečim novim, nečim njoj potpuno nepoznatim. I onda tu dolazi do prilično velikih lomova. Na svim planovima, a pogotovo na planu muško-ženskih odnosa. Da li možemo reći da postoje zapravo sličnosti između Anke i današnjih žena koje eto teže nekim interesovanjima i ostvarenju nekih životnih ciljeva? Pa ima sličnosti u toliko što je i ona pokušala da svoje životne ciljeve ostvari na jedan lakši način, da krene ni lakšim putem. U toliko čini mi se da i danas da je prevalentna ta nekakva tendencija mladih ljudi da ostvare sve i odmah, znači ta neka, da kažem, ajde, instant generacija. U toliko ima sličnosti. Naravno. Znamo da je knjiga upravo objavljena, objavila je Narodna biblioteka Pirot. Gde zainteresovani čitaoci mogu kupiti, naći knjigu? Pa ja mislim da se ona još ne nalazi u prodaji, ne da mislim, znam. Ona je tek izašla, mislim, juče, prekjuče. Biće predstavljena na promociji koja će biti negdje, ja mislim, krajem marta ili početkom aprila. To će sve dešavati u dogovoru sa izdavačem. Ništa podrobnije ne mogu da vam kažem kada je u pitanju, znači, kada će i gde moći njih da se nabavi. U svakom slučaju, znači, znaćete i vi, a znaće i čitaoci na vreme. Ova knjiga nije nastala na osnovu nekog istinitog događaja, ali ste napisali još dve knjige, 2006. godine i 2009. godine. Da. Ajmo da se osvrnemo na te knjige, ukratko. Pa prva knjiga Izdaja i zločin nastala je 2006. godine kao, ajde da kažem, neki pokušaj kao psihoterapija zapravo moja, opisujući 90. godine sva stradanja koja su se desila tih 90. godina, imao sam potrebu da sve ono što se nataložilo u meni da prosto izbacim negde, a najpogodnije mi je bio papir, jer papir trpi sve. To je druga knjiga, je List na vetru, ona je pobednik zapravo konkursa Piši Pirote 2009. godine. Ona ima sasvim drugačiju temu, temu iz života, temu o ljudskoj prolaznosti, a opet o nekim obeležima koja su trajna, da kažem, reč je o pohlepi, kao nečemu što prati sve generacije. Znači, nijedna generacija se nije i neće osloboditi tog tako značajnog svojstva, da kažem, čoveka, ljudi uopšte. Rekli ste da su ove prethodne knjige napisane na osnovu tog nekog vašeg iskustva i traga koje su zapravo ostavili događaj iz prošlosti. Odakle je inspiracija za poslednji roman? Pa inspiracija, teško je to odgovoriti na to pitanje. Prosto posmatrate život i život nam nameće teme. Ne mogu da vam precizno sada odgovorim na to pitanje odakle je inspiracija. Znači, čitajući Zlatnu runu Borislava Pekića, u jednom trenutku, to je pravi motiv, da kaže prvi motiv, onaj inicijalni motiv koji se, kada sam prvi put došao na ideju da bi mogu da napišem nešto već sa tim, kada on tim svojim delom govori o tome kako se civilizacija u jednom trenutku našla na razmenju, hoće li se prikloniti materijalnom ili duhovnom. Ona je prelomila, znači opredelila se za materijalno i za posjedovanje. I to je pošast koje prati do današnjega dana i koje će pratiti još zadugo, verovatno, dok je god ljudskog roda. To je, da kažem, prvi inicijalni motiv, a onda se ostali motivi samo grade, nadograđuju.
U redu, eto, na kraju razgovora da podsjetimo sve gledaoce, sve zainteresovane čitaoce, da će promocija knjige biti nekad krajem marta, početkom aprila. Kraj marta, početak aprila, sve u dogovoru sa izdavačem. Hvala vam najlepše što ste bili gost. Hvala vama. Mi nastavljamo dalje sa aktuelnim temama u Pirotu. U utorak 5. marta u Pirotu gostuje Narodno pozorište Leskovac sa predstavom Otac. Reč je o predstavi rađenoj po tekstu Augusta Strindberga, a u režiji Miloša Jagodića. Karte po cijeni od 300 dinara mogu da se kupe u Pirotskom pozorištu ili na blagajni ove ustanove kulture. Festival ženskog stvaralaštva bit će organizovan od 6. do 8. marta. Reč je o tradicionalnoj manifestaciji koju organizuje Udruženje Žena Jug povodom 8-martovskog praznika. Manifestacija okuplja žene koje proizvode predmete domaće radinosti. Ovo je jedan od načina na koji Udruženje pruža podršku ženskom kreativnom preduzetništvu i ekonomskom osnaživanju žena. Festival će se održati na Trgu pirotskih ratnika. U petak 8. marta od 10 do 16 časova u Sokolani gimnaziji u Pirotu održat će se Gimpi Fest. Učenici će na interesantan način prikazati šta se može naučiti na časovima istorije, geografije, psihologije, sociologije, biologije, matematike, fizike, hemije i informatike. Predviđeno je i predavanje o temi svih 9 nauka zajedno predviđaju budućnost u svečanoj sali gimnazije u 19 sati. Za sve ljubitelje nauke ulaz na Gimpi Fest je besplatan. Eto, pred krajem emisije nailazimo i na bogat sportski blok. Vesti u Pirotu, predstoji bogat sportski vikend. Pirotski sportisti nastavljaju svoja takmičenja. Generalnu probu pred nastavak prvenstva imaju fudbaleri Radničkog. U poslednjoj proveri pred nastavak prvenstva Srpske lige Istok, Pirotski Radnički dočekuje sutra ekipu Car Konstantin iz Niša. Susret počinje u 13 sati i 30 minuta. Prvenstvo se nastavlja 9. marta. Beli u prvom kolu gostuju u Trsteniku, gde se sastaju sa ekipom Trstenik PPT. U 13. kolu Super B lige rukometašice Pirota dočekuju sutra ekipu Slovena iz Rume. Naš tim u ovom susretu bit će kompletan, jer se posle izdržane kazne na teren vraća i pivot Miljana Đorđević. Susret u Hali K počinje u 17 sati. Snimak celog toka susreta je na našem programu sutra od 20 sati. U 20. kolu druge lige košarkaši Pirota sutra dočekuju ekipu Napredak Bosforus iz Aleksinca. Gosti su u sjajnoj seriji, vezali su 13 uzastopnih pobjeda, ali trener košarkaškog kluba Pirot Marko Spasić veruje da njegov tim može do pobjede. Optimista je i zamenik kapitena Martin Matović, koji ističe da će imati dodatni motiv u ovom susretu, jer su jesenas u Aleksincu izgubili posle 2 produžetka. Susret u Hali K počinje u 19 sati i 30 minuta. Košarkašice gimnazijalca u 13. kolu prve lige Jug grupa B gostuju sutra u Smederevskoj Palanci, gde se sastaju sa ekipom Sistem 2000. Utakmica počinje u 14 sati i 30 minuta. Ovog vikenda počinje mini liga za plasman od 5. do 8. mesta u drugoj ligi Istok. U prvom kolu odbojkaški klub Pirot dočekuje ekipu Niš 2. Susret se igra u Hali K sutra od 12 sati. U 17. kolu druge lige Istok ženski odbojkaški klub Pirot dočekuje u nedelju ekipu Stampedo iz Niša. Utakmica se igra u Hali K i počinje u 15 sati. U 14. kolu druge futsal lige Srbije klub malog futbala Pirot dočekuje u nedelju ekipu SAS iz Zrenjanina. Susret u Hali K počinje u 20 sati. U derbiju 12. kola regionalne lige Sever u futsalu futsal klub Pirgos gostuje u nedelju u Nišu, gde se sastaje sa ekipom Niš 92. Biće to duel drugoplasirane i trećeplasirane ekipe u ligi. Utakmica se igra od 17 sati i 30 minuta. U ponedeljak 4. marta u Hali K počinje gradsko takmičenje
u rukometu za učenike i učenice srednjih škola, obaveštavaju iz Saveza za školski sport Pirota. Početak takmičenja je u 18 sati i 30 minuta. Okružno prvenstvo u odbojci za učenice i učenike srednjih i osnovnih škola Pirotskog okruga u hali u Dimitrovgradu je 6. marta. Za ovo takmičenje plasirali su se učenice gimnazije i osnovne škole 8. septembar, učenici gimnazije i osnovne škole Vuk Karadžić. Gradsko okružno i međuokružno prvenstvo u gimnastici za učenike i učenice osnovnih škola i srednjih škola je 12. marta. Poštovani gledalci, pratili ste Hroniku regionalne televizije Pirot. Hvala na pažnji, ostanite uz naš program. We'll be right back.